Gradonačelnik Nihat Biševac potpisao je sa korisnicima projekta Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika ugovore o dodjeli grantova. Riječ je o podršci u vidu dodjele paketa građevinskog materijala u vrijednosti od po 4.000 eura. Potpisivanjem 9 ugovora obezbijeđeni su bolji uslovi života za isto toliko porodica. Projekat Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika finansira Evropska unija, a realizuje grad Novi Pazar u partnerstvu sa muslimanskim humanitarnim društvom Merhamet Sandžak. Deo šireg programa Evropska unija, podrška održivim rješenjima za interno raseljene i reintegraciju povratnika, ukupne vrijednosti 5,65 miliona evra. Dobitnici grantova zadovoljni su što su deo projekta i veruju da će im dobijeni materijal poboljšati kvalitet života. Drago mi je što smo primili ovu pomoć za krov kod Bogda, za stepenice. To sve što sam upisala, to je osvojeno, primljeno, znači zahvala sam svima. Pa dobio sam fasadu i dobio sam unutrašnju sanitariju i laminate, zadovoljen sam, koristit ću. Za kuće, da izgradim kuće. Nakon potpisivanja ugovora sa dobitnicima grantova, gradonačelnik Novog Pazara istakao da ovo nije kraj projektima i da su u toku još dva interesantna i veoma značajna projekta. Sigurno veoma važan projekat koji je u okviru projekta Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih ljudi i povratnika, gdje smo danas imali priliku da uručimo 9 grantova našim ovdje sugrađanima kojim će pomoći da dođu do svojih domova. Znamo da su ova lica dugo bila bez svojih kuća, domova, znamo da je ovo rješavanje životnog problema, izgradnje svojih kuća. Ja im ovom puta čestitam i grad Novi Pazar je tu pre svega ovom priliku pa se zahvalio Evropskoj uniji koja je finansirala ovaj projekat, Merhametu koji je partner grada Novog Pazara na ovom projektu, jer smo uspeli da kažem da 9 porodica dođu do svoga krova da reše životno pitanje, a ovom putu bi naglasio da je u toku konkurs još za 4 granta za građevinski materijal i 3 porodične kuće, montažne kuće za 3 porodice. Tako ovom prilikom pozivam sva interna raseljena lica i povratnike da konkurišu na ovom projektu. Projekat se realizuje od jula 2018. godine do jula ove godine i to sa ciljem da podrži sprovođenje lokalnog akcijnog plana i ekonomski osnaži interno raseljena lica i povratnike po sporazumu o readmisiji.